Istraga o ubistvu Dženana Memića nije dala odgovore, već je samo ostavila prostora za nove manipulacije i špekulacije. Izjavio je to advokat porodice Memić. Ljubo Seferović priznao je da je ubio Dženana tako što ga je udario automobilom. Ali uzrok smrti je udarac u glavu, a ne udarac automobilom. Koga štiti Seferović i zašto tužilaštvo i MUP kantona Sarajevo lutaju u istrazi? Pitaju se i advokat, ali i porodica Memić. Dženan Memić je početkom februara zadobio povrede opasne po život u Velikoj aleji u sarajevskom naselju Iliđa. 7 dana kasnije preminuo je u bolnici u Sarajevu. Kobnog dana napadnut je u društvu djevojke Alise Mutap, koja je također povrijeđena. Prvobitno je MUP kantona Sarajevo slučaj tretirao kao saobraćajnu nesreću. Tada je saopćeno da je Dženana dok je šetao Velikom alejom sa svojom djevojkom udarilo vozilo zelene boje. Međutim, nakon što je mladić podlegao, pojavila se druga verzija priče. Prema toj verziji, Dženana je bejsbol palicom pretukao bivši momak njegove djevojke. Sa njim je bila samo djevojka koja tvrdi kako ima amneziju i ničega se ne sjeća. Drugih svjedoka nema. 4 mjeseca kasnije Ljubo Seferović priznaje da je ubio Dženana tako što ga je udario automobilom, ali obdukcija je pokazala drugačije. Uzrok smrti sigurno nije saobraćajna nesreća, odnosno udarac automobilom, nego definitivno udarac tupim predmetom u glavu. To nas onda stvarno navodi na pitanje kako je moguće da tužilaštvo u cijelom ovom predmetu, a isto tako i MUP kantona, na ovakav način, da tako kažem, luta. Ja kad kažem luta, želim da potenciram onaj ljudski moment. Onda oni nisu imali motiva sigurno da to urade. Veliki pritisak je bio 4 mjeseca skrivanja. Ne mogu da vjerujem da su oni mogli skrivati 4 mjeseca. Šta je MUP uradio i tužilaštvo, dokazat ćemo valjda. Nije se moglo desiti da pitanje motiva promakne tužilaštvu i to je moralo biti raščišćeno i prije određivanja pritvora, ističe Feraget. Nekome se u ovom slučaju očigledno jako žuri, jer je ročište o određivanju pritvora osumnjičenima održano sinoć u 8 sati, bez da je obavješten advokat, naglašava Feraget. Kako je ovo moguće i šta se ovdje stvarno desilo? Stvar se nije mogla odvijati na način kako to tužilaštvo prezentira. Muriz je već zatražio da federalno tužilaštvo preuzme slučaj. U razgovoru sa predsjednicom kantonalne skupštine dogovoreno je da se formira komisija koja će istražiti cijeli slučaj. U komisiji će sigurno biti čestiti ljudi. Profesionalci u svom poslu, nepotkupljivi i mnogi se neće obradovati kad čuju imena. Ja znam imena, ali eto još ćemo šutiti. Cijela akcija ubistva sigurno je bila dobro koordinirana, naglasio je Feraget. Osim toga, nije moguće da porodica Dženana Memića ni o čemu zvanično nije obaviještena. Porodica kaže da neće odustati. 2 puta su organizovali proteste i najavili su nove. Ipak, ne treba zaboraviti da odgovor na najbitnije pitanje tek treba uslijediti. Ko je zaista i zašto ubio Dženana Memića?